Ako prelistamo Wikipediju, saznaćemo da na svetu postoji 146 valuta uz spisak država u kojima se one koriste. Međutim, za mnoge su strane valute velika nepoznanica. To ipak nije slučaj sa učenicima četvrtog razreda u Belegišu. Valuta je... To su pare u nekoj državi, sa tim se plaća. Sa valutom se plaća nešto. Valute su pare u nekoj državi koje se plaćaju razne stvari što hoćete da kupite. Valuta je novac kojim se plaća. Valuta je novac koji se koristi u različitim državama. Kao sredstvo plaćanja u Srbiji se koristi dinar, a kad negde otputujemo, to nije tako. Postoje različite valute. Na primjer, ja znam evre, dolare, dinare, funte i to je to. Dinar, evro, marka, na primjer. Dolari se koriste u Americi, evri se koriste u Grčkoj, Crnoj Gori i ja mislim Parizu. Dinare, evre, marke... Najkorišćenija valuta u svetu je američki dolar, a u Evropi euro, koji se koristi u 19 zemalja Evropske unije. Nije sve u novcu, ali on nam je potreban. Odakle nam? Pare dobijamo trudom i radom na poslu. Kada oni dođu kući, oni kažu dobio sam platu. Novac se postiže trudom i radom na poslu. Novac se dobija napornim radom i trudom na poslu.